Google. Moraš na vijetu. Ima i onaka nasi što je.
Mari, video. Ko je to? Jesko dođe. Pa je eko moj, šta je vam? Ko je za eko moj, šta je vam? Ništa. Pa to je on, da. Nije. Dožu nije. Tako li izgubio od bijelog marke? Nije, nije marke. Ali je isti. Ajmo pereni! Dobra borba, sigurno oba dobra. Mehro Sabić, Jamar vlasnici Superana, a vlasnik Žreće Borista Nasiću u areni se nalaze u predposljednoj je borbi dana kod braće Pajić Ramići. Općina Ključ. Napada, napada, napada Peran, ne da se Zečo. A može on nagraditi u borbu, još jednim aplauz za publiku, evo i braća Pajić, to traže publiko. Tako je, svaka čast, hvala na podršci. Dobra je veza između Zeče i Perana. Čujemo navijače Sabita Pajića, babe od braće Pajiće, podrška. Jamar je tu negdje sigurno u blizini.
Znam ja što što je. Pozdrav za Finsku. Peral Mehro Pajić iz Djetelja, Moki Tarasić. Obojica su prvovali. Postave borbe ići ćemo sa borbom dana između Brizana i Sultana. Ušao ste već u noći. Brizane se Patkovića, Sultan Muje Hrvačića. Ovo je tako, ni on pero, ni on pero. Nemoj ga krstiti, nemoj ga krstiti. Imam i ja Dodika, što je jedno. Da? Imam i ja Dodika, što je jedno. Pa imam i Bren. Ajde, Perone! Ajde, Perone! Ajde, Perone! Iako je vrijeme ova kiša malo danas učinila svoje, ali braća Pajića su napravili danas lijepu koridu tradiciju, vratili u Ramiće. Što se tiče ove današnje koride, imali smo šta vidjeti ljubitelji ovoga sporta. Ovo
još jedna udara. Da li ćemo uskoro dobiti pobjednika u ovoj borbi? I Boris u blizini bikova vodača. Neće Peran, onaj ne smije bježati. Ljukanu, podini kad je negdje. Damo ne, daj vam. Ne smije ovaj bježati.